بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Otvaraju se dženetske kapije u Ramazanu. Međutim, dženetske ili nebeske kapije se otvaraju također i u drugim vremenima. Došlo je u hadisu Džabira, koga bilježi Imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada se prouči ikamet za namaz, otvaraju se nebeske kapije i prima se dova. Znači, otvaraju se nebeske kapije, milost uzvišenog Allaha zaudjel prema njegovim robovima, i prima se dova, dova u namazu. Naročito tamo gdje je došlo da čovjek dovi otvoreno kako želi, a to je na seđdi i prije predavanja selama.